Kad je zavala u pitanju, radi se o jednom od najznačajnijih projekata na teritoriji naše opštine, kako u onom dijelu projekta koji je već u nekoj investicionoj fazi izgradnje, tako i u onom što predstavlja neki novi potencijal, dakle u onoj polovini samog poluostrva kojim gazduje Budva Holding. U tom odnosu mi smo imali javni poziv na čemu su se pojavile dvije ponude. Vrednovali smo ih i proglasili ponudu kompanije Zavala Invest kao najuspješniju i moram opet ponoviti kao ponudu koja je bila izuzetno zadovoljavajuća sa aspekta prezentovane investicije, prezentovanog projekta u toj ponudi, ali i sa aspekta nekog ekonomskog očekivanja koje Budva Holding, odnosno samim tim i opština Budva, očekuje od tog projekta. Kompanija Zavala Invest zbog svih ovih razloga o kojima smo govorili je bila i sada je još uvijek u nekim velikim poteškoćama i sa njima zajedno ulažemo velike napore kako bi projekat koji su započeli kao, da kažem, apsolutno privatnu investiciju bez udjela države okončaju i dovedu do kraja, jer se radi o jednom elitnom turističkom naselju koje je izgrađeno na nekoj površini od oko 5 hektara zemljišta, koje po nama ima osnovni cilj da, obzirom da je već ekonomski valorizovano, odnosno tržišni valorizovano, privuče te ljude koji su izuzetno bogati, koji su tamo kupili neki svoj drugi dom na moru, i zbog toga sa preduzećem Zavala Invest mi ostvarujemo i radujemo se jednim pomacima koji postoje u toj kompaniji. Vjerujemo da su tačne informacije koje od njih dobijamo, da su oni konsolidovali svoje financijske izvore i pored kompanija koje imaju na svom, ovako da kažem, globalnom korporacijskom nivou, obzirom da su radili u puno zemalja svijeta, našli su mogućnost da ovaj projekat dovedu do kraja i stave ga u funkciju prije svega svojim klijentima, a samim tim i gradu Budve. Kad je u pitanju druga faza, tačno je da je Budva Holding donijela odluku o povlačenju iz pregovora sa kompanijom Zavala Invest i da je također donijela odluku i spremna je da objavi javni poziv za odabir strateškog partnera za valorizaciju tog dijela poluostrva, naročito iz tog razloga što je tamo predviđen jedan hotel sa svim pratećim sadržajima koji svakako i u samom pozivu će to biti naznačeno, traži jedan veliki ekskluzivitet, traži minimum standard od 5 zvjezdica upravljanja sa čitavom strukturom, što bi doprinijelo i ovoj prvoj fazi da se sve nađe u jednom izuzetno kvalitetno osmišljenom turističkom resorcu i znači Budva Holding će ubrzo izaći sa tim javnim pozivom gdje će zaista biti u prilici svi oni koji uspiju da ispune kriterijume koje ipak mi moramo postaviti srazmjerno sa nivom našeg očekivanja od tog projekta i zbog toga smo i u prvom tenderu imali privilegiju da procijenimo da Mirax grupa u tom momentu nije u stanju da valorizuje ono što mi očekujemo.